Mećavnik je i danas u znaku Kustendorfa. Održava se četvrto veče filmskog festivala, a pred publikom je još šest filmova autora koji dolaze sa svih strana svijeta. Tamo je i naša ekipa. Vanja, kako protiče festival? Prikazivanjem ovih šest filmova zvanično će biti zatvoren takmičarski program, a sutra će biti upriličena dodjela nagrada Zlatno, Srebrno i Bronzano jaje, kao i nagrada za najbolju filmsku fotografiju koja nosi ime Vilko Filač. Ovih dana u Drvengradu čuli smo toliko različitih svjetskih jezika i zaista je nevjerovatno vidjeti sve te mlade ljude koji razmjenjuju iskustva, koji se druže, i kada vidite takve prizore, sigurno je da umjetnost briše sve granice. Mi smo imali priliku da razgovaramo sa mnogima od njih, ali danas je sa nama podijelila svoje utiske takmičarka iz dalekog Meksika, pa da čujemo šta je ona rekla o festivalu. Ovo je prvi put da sam u Srbiji i na ovom festivalu. Zaista sam zadovoljna i srećna što sam pozvana na festival, što učestvujem i što sam došla u Srbiju na Kustendorf. Ovdje je nevjerovatno, počevši od pejzaža pa do ljudi. Nevjerovatno je vidjeti koliko ljudi ovdje je zainteresovano za kinematografiju i koliko ljudi strastveno vole biti.